Za većinu zemalja električna vozila se smatraju budućnošću vožnje, ali za Kinu budućnost je već stigla. Električna vozila na prvi pogled izgledaju jednostavno. Baterija, inverter, motor. Manje pokretnih dijelova nego kod benzinskog automobila, manje tekućina, manje održavanja, tiši rad. No, prelazak na električna vozila i dalje zapinje zbog jednog jedinog elementa – baterije. Ne zato što su inženjeri zaboravili kako se prave baterije, već zato što je baterija mjesto gdje se istovremeno sudaraju fizika, lanci opskrbe, sigurnosni standardi i troškovi. Dok je Toyota bila zauzeta lobiranjem protiv električnih vozila i obećavala čarobne solid-state baterije za 2030. a Volkswagen se mučio da ostvari profit na ID modelima, Kina je tiho rješavala pravi problem. Početkom 2026. Kina je dala signal ozbiljnoj promjeni te ravnoteže. 5. veljače 2026. C, ATL i Chang'an objavili su ono što su opisali kao prvo masovno proizvedeno putničko vozilo sa natrijonskom baterijom, izgrađeno na C, ATL-ovoj platformi baterija nazvanoj Nakstra. Naslov se pojednostavio u frazu koja zvuči kao znanstvena fantastika. Automobil koji radi na sol. Zato budimo precizni, jer preciznost je ono što razlikuje tehnologiju od besmislica. Što zapravo znači radi na sol? Ovo nije automobil u koji jednostavno stavite kuhinsku sol u rezervoar. Natrij nije gorivo u smislu izgaranja. Vozilo je i dalje električni automobil na baterije. Pokreće ga električna energija pohranjena u baterijskom paketu. Razlika je u kemiji. Litij-ionska baterija prenosi litij-ione između katode i anode kroz elektrolit tijekom punjenja i pražnjenja. Natrij-ionska baterija koristi isti osnovni koncept. Ali nositelj naboja je natrij-ion umjesto litij-iona. Isti okvir, različiti materijali, različit profil performansi. Važnost ovoga nije zato što je natrij u trendu. Važno je zato što kemija postaje ekonomija kada baterije skalirate na desetke milijuna vozila godišnje. Litij je postao dominantan dijelom zato što je lagan, a litij-ioni se učinkovito kreću unutar elektrodnih materijala. To omogućuje veću energetsku gustoću, a energetska gustoća znači veći domet. No litij-ionske baterije također postoje unutar opskrbnih lanaca, koji su politički osjetljivi, cjenovno volatilni i zahtjevni za obradu. Čak i kada sirovina postoji u više regija, kapacitet prerade i industrijski kapacitet nisu ravnomjerno raspoređeni. Troškovi variraju, ugovori zaključavaju cijene, a proizvođači automobila grade tvornice vrijedne milijarde dolara oko jednog glavnog pretpostavka. Litij-ionske baterije ostaju glavna platforma. Natrij-ionske baterije izazivaju tu pretpostavku, ali na vrlo specifičan način. Zašto je natrij različit od litija? Natrij je obilno prisutan, široko je dostupan u više oblika, uključujući sodu. Nije rijedak, nije ograničen resurs. To čini njegovu privlačnost očitom. Ako možete izgraditi dobru bateriju s natrijem, smanjujete izloženost riziku od nestašice litija i skokovima cijena. Pa zašto se natrij-ionske baterije prije nekoliko godina nisu ozbiljno razmatrale za putnička vozila? Zato što performanse nisu bile konkurentne. Natrij-ioni su veći od litij-iona. To otežava njihovo uklapanje u iste strukture elektroda, a da se pritom zadrži visoka energetska gustoća i stabilno punjenje kosa crta pražnjenje. Rani dizajni natrij-ionskih baterija često su bili namijenjeni stacionarnom skladištenju ili vozilima s niskim zahtjevima. Promjena sada dolazi zahvaljujući napretku u znanosti o materijalima. Bolje strukture katoda, poboljšani elektroliti, kvalitetniji materijali za anode i naprednija konstrukcija ćelija pomaknuli su natrij-ionske baterije u raspravu o praktičnim EV-ovima za određene segmente vozila. CATL je javno tvrdio da Nakstra natrij-ionske ćelije postižu do 175 Wh po kilogramu. Taj broj ne znači da natrij nadmašuje najbolje litijske kemije, ne nadmašuje. Ali postavlja natrij-ionske baterije u kategoriju u kojoj se može izgraditi putničko vozilo
posebno ako je vozilo dizajnirano za stvarne potrebe, a ne samo za hvaljenje maksimalnim dometom, a to vodi do najpraktičnije prednosti koju natrijonske baterije donose u 2026. hladno vrijeme. Performanse na hladnom i zašto su važne? Ako ste ikada vozili električni automobil u pravoj zimi, već znate u čemu je osnovni problem. Niske temperature povećavaju unutarnji otpor i usporavaju elektrokemijske procese u mnogim litij-ionskim ćelijama. To smanjuje iskoristivu energiju, ograničava izlaznu snagu i može usporiti punjenje jer sustav upravljanja baterijom štiti paket i često ga mora zagrijati prije nego što primi veliki tok struje. Ovo nije kvar električnog vozila, to je kemija. Važno je jer performanse zimi utječu na povjerenje kupaca. Gubitak dometa u hladnom vremenu jedan je od tihih razloga zbog kojih mnogi kupci još uvijek oklijevaju, posebno u sjevernim regijama gdje zima nije rijedak događaj, nego normalno godišnje doba. Glavna tvrdnja C, a te L, a za Nakstru je jasna. Zadržava preko 90% kapaciteta pri minus 40 stupnjeva Celzijusa. Ako se to pokaže točnim u stvarnoj upotrebi, radi se o ozbiljnoj funkcionalnoj prednosti. Manji gubitak dometa zimi, manje vremena provedenog na pripremi paketa i predvidljivije ponašanje u svakodnevnoj vožnji i voznim parkovima. No, tvrdnje o kemiji čine samo polovicu priče. Druga polovica je, koji automobil to zapravo koristi? Kontekst vozila Chang'an Nevo A06. Vozilo najviše povezano s objavom o proizvodnji natrij-ionskih baterija u veljači 2026. je Chang'anov Nevo A06. Izvještaji oko ovog otkrivanja opisivali su A06 s baterijskim paketom od 45 kWh i dometom navedenim iznad 400 km prema kineskom CLTC testnom ciklusu. CLTC je važan detalj. Obično daje optimističnije rezultate nego duplo VLTP, znatno optimističnije nego EPA. Dakle, preko 400 km CLTC ne znači automatski isto kao što bi vozač mogao vidjeti u Europi ili Sjevernoj Americi prema njihovim standardnim testnim ciklusima. Ali čak i uz tu korekciju, vozilo se i dalje svrstava u praktičnu kategoriju za putovanja na posao, gradsku vožnju i svakodnevnu upotrebu, gdje većina ljudi zapravo prelazi znatno kraće udaljenosti od maksimalno deklariranog dometa. Postoji još jedan detalj važan za točnost. Vrijeme objave u odnosu na dostupnost. Događaj iz veljače 2026. najbolje se opisuje kao najava programa masovne proizvodnje s planiranim skorim lansiranjem, a ne tvrdnja da se natrij-ionska električna vozila već isporučuju u velikim količinama globalno. Dakle, u 2026. godini ono što doista imamo jest sljedeće. Natrij-ionske baterije su izašle iz laboratorijskih demonstracija i ušle u planiranje proizvodnje s velikim dobavljačem, velikim proizvođačem automobila i jasno navedenim ciljevima performansi relevantnim za mainstream korisnike. Sada moramo razgovarati o sigurnosti, jer sigurnost određuje može li se kemija skalirati. Sigurnosni standardi i zašto mijenjaju dizajn. Sigurnost baterija nije marketinški dodatak, već regulatorna stvarnost. Ona oblikuje strukturu paketa, upravljanje temperaturom, zaštitne sustave, a u nekim slučajevima čak i pravila transporta i rukovanja. Kina pooštrava zahtjeve za sigurnost baterija, a novi obavezni standard GB30 8031-2025 trebao bi stupiti na snagu 1. srpnja 2026. CATL navodi da je Nakstra prošla certifikaciju prema ovom novom standardu i referira se na testiranja trećih strana kroz Katarc. Natrij-ionske baterije često se opisuju kao termički stabilnije od litijskih kemija s visokim udjelom nikla. To ne znači nemoguće za kvar. Bilo koji sustav pohrane energije može katastrofalno zakazati pri dovoljno ekstremnom opterećenju, no sugerira povoljniji profil rizika, posebno kada je kombiniran s konzervativnim dizajnom paketa. Ako kemija može ispuniti strože sigurnosne zahtjeve bez potrebe za ekstremnom složenošću u dizajnu paketa,
To može smanjiti težinu, troškove i inženjerske resurse. Sada, ako natrij-ionske baterije imaju jake performanse na hladnoći i dobru sigurnosnu poziciju, gdje zapravo pobjeđuju prvo? Ne posvuda, već tamo gdje se generira najveći obujam proizvodnje. Gdje natrij-ionske baterije najviše imaju smisla? Natrij-ionske baterije ne moraju nadmašiti litij-ionske u svakoj kategoriji vozila da bi promijenile industriju. One samo trebaju pobijediti u segmentima koji generiraju veliki broj automobila. Prvi su pristupačni električni automobili s umjerenim ciljevima dometa. Većini vozača nije potrebno 700 km dometa. Trebaju pouzdano svakodnevno vozilo s dovoljno dometa za putovanje na posao i obavljanje obaveza, te punjenje koje je praktično, a ne bolno. Drugi su flotna vozila. Operatori flota brinu o ukupnim troškovima po kilometru, dostupnosti vozila, predvidljivim performansama i usklađenosti sa sigurnosnim standardima. Ne kupuju vozila zbog mitova o brendu, kupuju ih na temelju ekonomije rada. Stabilnost na hladnoći važnija je za flote nego za entuzijaste jer su zastoje skupi. Usklađenost sa sigurnosnim zahtjevima je važna jer incidenti nisu prihvatljivi. Ako natrij-ionske baterije smanjuju kazne zimi i pomažu u ispunjavanju strožih sigurnosnih zahtjeva, postaju atraktivne čak i ako energetska gustoća nije apsolutno najbolja. Također, raste industrijski interes izvan same automobilske proizvodnje. Partnerstva i ulaganja u materijale za natrij-ionske baterije signaliziraju da veliki igrači vide tržište dovoljno veliko da ima značaj, a ne kemiju zaglavljenu u laboratoriju. No natrij-ionske baterije i dalje imaju ograničenja i pretvaranje da ih nema vodi gubitku kredibiliteta. Ograničenja i ono što ljudi pojednostavljuju. Prvo, energetska gustoća i dalje predstavlja ograničenje. Čak i uz konkurentne tvrdnje, natrij-ionske baterije nisu najbolji izbor za vozila s maksimalnim dometom, sportske električne automobile ili situacije u kojima se mora minimalizirati težina paketa. Litijske kemije koje pružaju veću energetsku gustoću i dalje će biti privlačne u premium segmentima. Drugo, postizanje proizvodnog opsega zahtijeva vrijeme. Litij-ionske baterije imale su koristi od desetljeća poboljšanja prinosa i smanjenja troškova potaknuto globalnom proizvodnjom elektronike i električnih vozila. Natrij-ionske baterije mogu iskoristiti dijelove postojećeg proizvodnog ekosustava, ali različiti materijali i svojstva zahtijevaju vlastitu optimizaciju. Prednosti troškova ovise o opsegu proizvodnje, prinosu i stabilnoj opskrbi ključnim materijalima za elektrode. Treće, tržište vjeruje podacima iz stvarne upotrebe. Tvrtke mogu točno prikazati svoje tvrdnje, ali masovna primjena ovisi o dugoročnim krivuljama degradacije, ponašanju pri čestom brzom punjenju i zimskim performansama u svakodnevnoj vožnji. Stoga sljedeće 2 godine imaju ključnu važnost. Dokazi neće doći iz jedne objave, doći će iz vozila koja rade u stvarnoj upotrebi i velikom opsegu. Sada pogledajmo širu sliku, jer upravo tu natrij-ionske baterije postaju strateški problem za tradicionalne proizvođače automobila izvan Kine. Zašto to stvara pritisak na tradicionalne proizvođače automobila? Tradicionalni proizvođači automobila uložili su puno u litij-ionsku infrastrukturu, partnerstva za ćelije, gigatvornice, ugovore s dobavljačima i planove temeljene na trendovima cijena litija. Njihovo planiranje pretpostavlja da će litij-ionske baterije postajati jeftinije postupno, a pristupačni električni automobili širiti se postupno tijekom vremena. Natrij-ionske baterije stvaraju alternativni put koji bi u određenim segmentima mogao skratiti taj vremenski okvir. Ako kineski proizvođači mogu proizvesti natrij-ionski EV koji dobro radi zimi, zadovoljava stroge sigurnosne standarde i dolazi po nižoj cijeni, tada pristupačni EV prestaje biti obećanje i postaje usporedba koju kupci mogu napraviti odmah. To je disruptivni učinak. Ne da litij nestaje, nego da se tržište dijeli. Premium segmenti nastavljaju poboljšavati litijske kemije, dok masovni segmenti dobivaju vjerodostojnu alternativu koja je manje izložena ograničenjima litija. Natrij-ionske baterije ne moraju ubiti litij da bi promijenile industriju. One samo trebaju osvojiti segmente koji odlučuju o opsegu proizvodnje. Dakle,
Radi li ovaj automobil na sol? Doslovno, ne. Pokreće ga električna energija pohranjena u baterijskom paketu, koristeći natrij ione kao nositelje naboja. Ali pojednostavljena fraza pokazuje stvarnu promjenu. Svijet električnih vozila više nije vezan uz jednu mineralnu priču. Ako natrij-ionske baterije ispune tvrdnje iz 2026. postaju druga glavna baterijska obitelj. Postaju put prema električnim vozilima koja bolje funkcioniraju zimi, udovoljavaju strožim sigurnosnim standardima i potencijalno omogućuju jeftinija vozila u segmentima gdje većina ljudi stvarno kupuje automobile. Prijelaz na električna vozila nikada se nije trebao ostvariti jednom savršeno kemijom. Pobjeđuje se proizvodnjom u velikom opsegu, upravljanjem opskrbnim lancima i primjenom kemija koje odgovaraju stvarnim ograničenjima. Natrij-ionske baterije sada su u toj utrci. Ne kao teorija, već kao proizvodni program.